Ovaj materijal je i trebao bi biti najbitniji za rad gradskog vijeća. Program rada vijeća, šta ćemo raditi u narednoj godini, ali praksa u ovom vijeću da je ovo najnebitniji materijal. Dakle, mi se faktički ne bavimo ovim materijalom, ne raspravljamo nešto puno o njemu, ne dajemo nekakve predloge. Za nas je ovo nebitno. Ovdje se radi nekakvih 80 tačaka koje mi trebamo raditi u toku sljedeće godine. Mi to ne znamo odraditi kao vijeće. Evo, već 4 godine se pokazalo, ovo vijeće to ne zna napraviti. Mi umjesto te 83 tačke, evo recimo, prva godina prošlog mandata, kada smo raspravili za 2013. uradili smo 622 tačke. Tako da ni ove godine nećemo znati vjerovatno prilagoditi se tome da uradimo onoliko koliko je maksimalno 100% idealno da budemo najbolji u državi, nego ćemo raditi to jedno skoro 10 puta više. Da ne bi bilo da je slučajnost, izvještaj za 14. godinu, 586 tačaka. 15. godina, 506 materijala u okviru 416 tačaka, cijeli protekli mandat 55 tačaka, 55 sjednica, 1567 tačaka, 2119 materijala. To je impresivan rad, nikada zabilježen u parlamentarizmu Bosne i Hercegovine. Ovo vijeće je definitivno nesporno najbolja zakonodavna institucija u državi. Ovaj saziv vijeća sigurno će nastaviti takav rad. Smanjuje se broj tačaka, vidjeli ste, od 622 do 418 tačaka iz godine u godinu, jer dolazi do realizacije određenih problema, zaključaka i onda imamo manje tačaka. Ja bih zaista volio kada bi došlo nekada vrijeme da mi kažemo radili smo ovaj program koji smo napravili 100%, nije bilo potrebe za ostalim tačkama, ali doći će nekada i to vrijeme. Za sad ovo vijeće nosi teret, vidjet ćete i sami, govorim novim vijećnicima, na osnovu iskustva nas, starijih, da mi dosta radimo posla za javna preduzeća, javne ustanove, službe grada, da faktički dajemo naše predloge i inicijative, evo samo kroz izvještaj o budžetu, svi su raspravljali, svi klubovi dali smo i usvojili veliki broj zaključaka. Dakle, vijeće radi na način da mi svaku tačku, svaki materijal koji dobijemo razmatramo kao da se samo tim bavimo. Kao što recimo službe imaju svoj materijal i njega ne mora niti interesuje šta radi druga služba. Mi kao vijeće radimo sve. E sad, što oni više urade, mi imamo manje priliku da raspravljamo, a kada ne urade, onda mi dajemo urgencije na urgenciju i tako dalje, nekada insistiramo, vršimo pritisak, opterećujemo službe. Morat će se malo u narednom periodu povećati odgovornost određenih službi koje nisu realizovale zaključke vijeća, jer mi ako radimo 500-600 tačaka za godinu dana, a nemamo adekvatnu realizaciju, onda evo i to je još jedan zaključak ponovni, da ovo vijeće u okviru programa rada, realizacije programa rada, ovo je sad nacrt, a slična stvar će biti, nećemo ne raspravljati naravno o samoj odluci, kada bude u prijedlogu, da ovo vijeće traži od svih službi, da što ažurnije, ili svih ostali na koje se odnose zaključci vijeća iz nadležnosti grada Tuzla, učine sve što je moguće u okviru svojih, dakle, raspoloživih resursnih ili drugih mogućnosti, da ispoštuju, pa i novčani, naravno, budžetskih, da ispoštuju zaključke gradskog vijeća, kako bi se rad vijeća još efikasnije mogao odraziti u interesu građana u realizaciji svih njihovih potreba, interesa i smanjenja problema. Dakle, ovo što mi imamo u gradu, da pojasnim i da budemo precizni, nije samo rezultat parlamentarne većine, nego i kolega iz opozicije iz prošlog saziva. Zajedno smo učestvovali, saučestvovali u tome. Jeste parlamentarna većina nosila veći dio problema, no veći dio tereta. Nekada smo, naravno, shodno samom načinu djelovanja opozicije morali ponavljati, objašnjavati, argumentovati, kontraargumentovati, replicirati, ispravljati navode i koristiti poslovničke intervencije. Ali ovo vijeće funkcioniše na način kakav nije zabilježen nigdje. Poštujemo se između i kada se sukobimo u političkim stavovima, znamo to i muški i ženski odraditi. Vrlo dobro, dakle, svako na svoj način, da ne bi bilo diskriminacije,
Imali smo ovdje dobrih i dosta dobrih konkretnih i korektnih žučnih rasprava, pa u svakom smislu, dakle, bilo je odgovora, neki su ostali dosta zapaženi. Ja sam zapazio određene kontraargumentacije koje su bile zaista impresivne. Neke nisu, negdje se neko pokušavajući izvući iz nečega još više tone u blato koje sam stvori, sasvim nebitno, ali evo, ja svima nama u narodnoj godini želim da manje radimo. Nešto nam je mrsko, nego da manje imamo obaveza, da mi umjesto drugih smišljamo kako da oni trebaju raditi i da ti drugi moraju dobro znati da su oni tu sa stalnim radnim mjestom, stalnim zaposlenjem. Dakle, njihova egzistencija, uslovno rečeno, nije upitna, a vaša, odnosno moja, predsjedavajućeg zamjenika, jeste. Naš rad se preispituje svake 4 godine. Evo, imali smo okolnost da se sada starih vijećnika rad preispitivao. Novi su došli u ime nekih starih koji moguće možda nisu ni zaslužili da ne budu vijeća. Radili su, ali se to možda nije vidjelo. Ili imali smo jednu apsurdnu situaciju, želim to danas da kažem, da evo, i vaš rad će biti na preispitivanju, naravno, i kao pozicije i opozicije, da neke projekte koje smo trebali i znati da će biti realizovani prije same izborne kampanje, ne zato što su oni tempirani tada, nego iz okolnosti da zbog 14. godine onih demonstracija, pa kasnije majskih poplava, čitavu tu godinu i 15. godinu smo spašavali kuće građane sa brojnih stotina klizišta i sav novčani fond koji smo trebali imati usmjeren u komunalnu infrastrukturu dali smo oko 9 miliona u saniranje klizišta. Tek je 16. bila prva godina operativna kada smo mogli raditi projekte, ali se zakasnilo u tome tako da se desilo, nikad, nigdje zabilježeno, da nakon izbora, mjesec, dva i tri, bude realizacija brojnih komunalnih projekata, komunalnih infrastrukture, što je apsurdno. Neki su od vijećnika izgubili mandat zato što ih neko kritikovao zašto nisu radili neku cestu ili nešto slično. Može se to desiti i vama. Izgubili su mandat, a nakon izbora samo 15 dana, 10 mjeseci ili dva, taj projekat je realizovan. A nije se ni znalo da je u toku. To je nedostatak komunikacije između službi i vijeća. I još jedan zaključaka, mora biti ta komunikacija po realizaciji zaključaka mnogo ozbiljnija. Svaka 3 mjeseca svakako ide izvještaj o realizaciji gradskog vijeća, a po mogućnosti odmah na narednoj sjednici, ukoliko možemo ga dobiti, tako da je to jedini način da naš rad, vaš rad, bude valorizovan, da sutra ne morate pognuti glavu pred nekim, i meni se zaista desilo negdje u mjesnoj zajednici, kažem, sve smo uradili, stalo, onda objašnjavamo i tender, i žalbu, i sve, a projekat ide, što najgore, ide, realizuje se, bit će za 15 dana. I sav trud ovih 1567 tačaka, 2119 materijala, džobalo, pred građanom kaže, ja nisam dobio cestu. Šta mi pričaš za izbore? Vlasti, bio si u vlasti, bili ste opozicija, što se ne izborio? A izborili se. A projekat se uradi poslije izbora. To je nešto što je mene zapanjilo. Mislim da je i samog gradonačelnika u jednoj prilici na razgovoru, nakon, pozivamo se na otvaranje ceste, posle izbora, a bitka izborima je, znamo svi kakva, nudite nešto što ste uradili, dajete argumente, jeste li valjali ili niste u proteklom mandatu. I onda dođete u situaciju da, mako, nasmijete se, naški, bosanski, slagnete remenima, idete dalje. E da ne bi bilo toga da idemo dalje, i vi brzo, vrlo brzo prolaze godine, možda bude i ovo dvije godine ovaj mandat. Ne znamo, ali radimo kako kaže onaj jedan naš, ove države, jedan ili evo, širih prostora, najbolji sin, kao da će znamo kako biti mir toliko godina ili rat već sutra. Dakle, mogu biti izbori vrlo brzo. Mi ovdje, ne samo da se mi borimo za ponovni mandat, nego za obraz. Da li smo radili ili nismo, ili smo sjedili ili nismo, ili smo ne pulsali ili ne. Evo, ova realizacija programa rada. Dakle, nije samo o tome hoćemo ga mi uraditi, nego hoće li službe napraviti svoj dio posla, da se ne mora sutra niti crveniti i stidjeti, niti gradonačelnik zbog toga što neke službe nisu radile svoj dio posla. Dakle, i on nosi sa svoje strane teret odgovornosti ili evo, recimo, napada građana ukoliko se nešto nije uradilo, a okolnost da čak ni gradonačelnik nije znao za određene projekte, zaista treba da zabrinjava. Eto, nadam se da neće više toga biti, da ćemo
u realizaciji naših zaključaka biti bar približno efikasni, odnosno oni koji trebaju realizovati kao što radi Gradsko vijeće. Hvala. Hvala lijepo. A namjerno se nije dobro shvatilo. Edim je malo rekao, zato i dok je govorio, kaže, malo je bio grublji. Kao vijećičko pitanje se postavlja da bi se neko slikao. Pa rekao da nešto radio, a eto. Nije to baš tako. Vidite, vijećičko pitanje postoji kao status izabranog zvaničnika od kad je usvojen parlamentarizam kao način djelovanja opozicije kroz parlamentarno tijelo. I to je kroz razne definicije, ako nekada iko istraživao šta znači vijećičko pitanje u bilo kojem parlamentu, to je to. Način djelovanja opozicije. Prvenstveno, može to i pozicija raditi. Ali pošto pozicija može usvajati svaku tačku, šta god želi, a opozicija ne može, nema većinu. Na vijećkim pitanjima niko ne može osporiti pravo nekome da kaže e što je ovako, hoće li biti kad i šta će biti s toga. I zato ne treba raspravljati o vijećkim pitanjima. Negdje. Jer je to neprikosnoveno nekakav stav i pravo opozicije. Međutim, ovo vijeće je drugačije. Mi ne radimo na taj način. Evo danas imate 4 inicijative opozicionog vijećnika, kolegi Topajića. 4 inicijative u okviru tačke dnevnog reda. Usvojene da se raspravlja. Rezultat usvajanja tih inicijativa bit će 100%, siguran sam, po praksi do sada, jednoglasan. Ovo vijeće ima drugačiji način rada gdje ne treba vijećko pitanje da bi se nešto realizovalo. Nego u okviru tekućih pitanja, mi znamo imati po 20 inicijativa, jedno je bilo 69. Nije važno. Nakupilo se, tad je davno na početku bilo. Možda i prije ovog prošlog mandata. Ali realizuje se kroz tu instituciju prava vijećnika, tekućih pitanja i predlaganja inicijativa. I sad, umjesto pitanja, kad će biti ovo? Zar nije bolje? Predlažem inicijativu da se to riješi. Pa neka službe raspravljaju, jer je moguće i dostave po zahtjevu, zaključku ili inicijativi vijećnika odgovor, kao što smo to već rekli. E tu je Kadić govorio o tome da ne ide se kroz stalno status vijećkog pitanja, jer je jače i za opoziciju ići kroz inicijativu. A da se ne zaboravi, ovih koje sam vam rekao, 1567 tačaka i 2119 materijala koje smo radili u proteklom mandatu, bar 20%, vjerovatno je više, nismo nikada brojali, radi kolegije gradskog vijeća u kojem učestvuju predstavnici svih parlamentarnih političkih stranaka, odnosno parlamentarnih političkih subjekata. I mi u okviru kolegija, bar 20%, rešavamo stvari koje nikada ne dođu na vijeće, nego kolegiji sam po svom ovlaštenju odrađuje, rješava, donosi zaključke, odluke, inicira. I to je dio rada ovog gradskog vijeća gdje možemo i kroz institut kolegija djelovati. A opet na kraju, bez obzira na pravo kroz inicijative, kogod želi, naravno, u okviru vijećkog pitanja, mediji su na početku prisutniji i to je način djelovanja kako javnosti predstaviti, kako ko radi, ali je mnogo jači kada mi kroz obavezu službi ili preduzeća da izvršavaju naše zaključke, ne odgovaraju, ne samo odgovaraju na vijećka pitanja, nego izvršavaju zaključke vijeća, dobijemo realizaciju naših zahtjeva i inicijativa direktno na terenu, e tada su mnogo jači korisnici.